Završeni su građevinski radovi na izgradnji novog objekta u kome će biti smještene policijska stanica Dobo 1 i policijska stanica za bezbjednost saobraćaja. Useljenje očekuju već narednog mjeseca. U toku je opremanje ovog objekta. U toku isporuka informatičke opreme, namještaj je već stigao, još dio namještaja treba da stigne. Jedan dio specijalističke, da kažem, opreme koji je potreban za opremanje prostorija za smještaj lica lišenih slobode, još to trebamo završiti, tako da u toku je pribavljanje svih potrebnih saglasnosti, upotrebne dozvole, tako kad se sve završe, to onda mislim da ćemo moći da uselimo u skladu. Iz gradske uprave su obećali da će zajednički pronaći rješenje za novi smještaj jedinice za podršku i policijske stanice Doboj 2. Zajednički će kandidovati projekte prema vladi Srpske, među kojima je izgradnja kružnih tokova. Da bi se bezbjednost podigla na viši nivo, uskoro će u gradu početi primjena sistema videonadzora. Ugovor je potpisan na iznos od 350.000 konvertibilnih maraka, znači izabran je izvođač. Zajedno sa policijskom upravom krenut će se implementaciju tog projekta i on će vrlo brzo zaživjeti. Vezano za ove dvije policijske, to jeste stanicu PS2 i jedinicu za podršku, grad će tražiti i iznaći određena rješenja vezano i za lokaciju, za sve ono što je potrebno za dozvole, za projekat. Ocijenili su da je bezbjednosna situacija u ovoj lokalnoj zajednici zadovoljavajuća. Broj krivičnih djela na području nadležnosti policijske uprave Doboje na skoro istom nivou kao prošle godine, dok je za 30% manje prekršaja u oblasti javnog reda i mira. Prioritet je održati ovakvo stanje bezbjednosti i tokom predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika.